Najnovija tehnologija poslednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje, proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno, Dineco. Sve informacije na broj telefona 059-261-060. Dobro jutro, poštovani gledaoci. 8:31, vi pratite novo izdanje jutarnjeg programa Herceg televizije za četvrtak 27. februar. Evo, iako je februar na izmaku, mi smo se bili zaista ponadali da nam proljeće polako stiže, s obzirom na to da su bile i prilično visoke temperature za ovo doba godine, ali evo, zima nas iznenadi i ovoga jutra. Temperature znatno niže, o višim predjelima pao je i pokoji centimetar snijega, najviše snježnog pokrivača što se istočne Hercegovine tiče, palo je na čemu 14 cm. A na početku našeg jutarnjeg druženja, kao i svakog jutra, slušamo vremensku prognozu da vidimo kakve su to vremenske prilike koje možemo očekivati danas i sutra. Danas u Bosni i Hercegovini prije podne pretežno oblačno, u jutarnjim satima i dio prije podneva većinom sa susnježicom ili snijegom, u nižim predjelima može padati i kiša. Od sredine dana prema večernjim satima smanjenje oblačnosti, novo na oblačenje krajem dana. Jutarnja temperatura vazduha većinom između minus 2 i 2, na jugu do 5, a najviša dnevna temperatura uglavnom između 5 i 10 stepeni. Sutra prije podne pretežno oblačno sa kišom u nižim predjelima, na planinama sa snijegom, postepeno smanjenje oblačnosti u drugoj polovini dana. U ranim jutarnjim časovima očekuju se jaki lokalno i olujni udari juga. Sredinom dana vjetar mijenja smjer na sjever i sjeverozapad. Jutarnja temperatura vazduha većinom između 1 i 5, a najviša dnevna temperatura između 6 i 12 stepeni. Biometeorološke prilike mogu imati relativno nepovoljan uticaj na sve hronične bolesnike. Osjetni pad maksimalne dnevne temperature vazduha naročito neće prijati kardio i cerebrovaskularnim bolesnicima kao i asmatičarima. Mogući su raždraživost, glavobolja i reumatski bolovi. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje oprez. Sa prolaskom pogoršanja prema vikendu u jutarnjim časovima mogući slabi jutarnji mraz i dnevne temperature primjerenije kraju februara. Prognozirane padavine trebale bi neznatno popraviti stanje vlage u tlu, a dane koji nam slijede treba iskoristiti za obavljanje radova na rezidbi voćaka i prihrani ozimih ratarskih usjeva. Hvala našoj Radi koja nam je pripremila vremensku prognozu za ovo jutro. A naravno, nakon vremenske prognoze donosimo i servisne informacije o radu dežurnih gradskih službi u protekla 24 časa. Što se tiče snabdjevanja grada Trebinja vodom, ono je ovog jutra uredno. Snabdjevanje grada električnom energijom također je uredno i nema najavljenih isključenja. U hitnoj medicinskoj pomoći obavljeno je 27 pregleda u ambulanti i 8 intervencija na terenu. U porodilištu u Trebinju nije bilo novorođenih beba. U porodilištu u Foči rođene su 3 bebe, 2 dječaka i 1 djevojčica, dok je u porodilištu u Vesinju rođene su 2 bebe, to jeste 2 djevojčice. Vatrogasci su iza sebe imali jednu mirnu noć, oni nisu imali intervencije u protekla 24 časa. Što se tiče stanja na putevima u Hercegovini, saobraćaj se odvija redovno, međutim iz Hercegovina puteva skreću pažnju na snježni pokrivač u višim predjelima, posebno na Čemernu, i napominju da je obavezno posjedovanje zimske opreme. Ekipe su na terenu, rade na čišćenju saobraćajnica. U policijskoj upravi Trebinje u protekla 24 časa evidentirano jedno krivično djelo u Gacku, 2 narušavanja javnog reda i mira, i to jedno u Trebinju, jedno u Nevesinju, te 2 saobraćajne nezgode, jedna u Gacku i jedna u Trebinju, koje su na svu sreću prošle samo sa materijalnom štetom. Temperature ovoga jutra u 7 časova imale su sljedeće vrijednosti: u Trebinju su izmjerena 2 stepena, vlažnost vazduha 95%,
procenata, vazdušni pritisak 969 milibara, duvao je istočni vjetar do 2 metra u sekundi, a u protekla 24 časa palo je 9,4 litara kiše po metru kvadratnom. U susjednoj Bileći u isto vrijeme izmjerena su također 2 stepena Celzijusa, palo je 8,7 litara kiše po metru kvadratnom. U Navesinju ovoga jutra temperatura u minusu, izmjerena su minus 2 stepena Celzijusa, pala su 23 litra kiše i 10 cm snijega. U Gacku ovoga jutra minus 1 stepen, palo je 13,8 litara kiše po metru kvadratnom i 1 cm snijega. I na Čemernu ovoga jutra najhladnije, izmjerena je temperatura od minus 5 stepeni Celzijusa, palo je 20,5 litara kiše i najviše snježnog pokrivača 14 cm. Eto, bile su to servisne informacije, a u narednim minutama slušamo izvještaj Automoto Saveza o stanju na putevima u Srpskoj. Saobraćaj se jutros u Republici Srpskoj u nižim predjelima odvija po mjestimično vlažnim i mokrim kolovozima, dok u višim planinskim predjelima i preko prevoja ima ugaženog snijega, a izdvajemo šire područje Mrkonjić grada, Kupresa, Kneževa, Zvornika i Sokoca, zbog čega se i putnički saobraćaj odvija usporeno. Na magistralnom putu Mokro pod Romanija trenutno je obustavljen saobraćaj za teretna vozila sa prikolicom i šlepere, a na regionalnom putu Prnjavor je lah dionica Ljeb Vitković zbog oborenih stabljala u prekidu i odvijanje saobraćaja. Posjećamo vozače, upotreba zimske opreme je zakonski obavezna. U Federaciji Bosne i Hercegovine ugaženog snijega na kolovozu ovog jutra ima i na putevima u višim predjelima, a izdvajamo putne pravce Srednje Olovo Kladanj, Sarajevo Konjic, Bugojno Kupres Livno, Bugojno Novi Travnik, Livno Glamoč Mrkonjić Grad i prozor Gornji Vakuf. Iz Automoto Saveza ovog jutra javila se Lidija Mić. Vozačima želimo srećan put, a vama prijatan radni dan. 8:37, vrijeme i za pregled dnevne štampe. Krenut ćemo sa temama iz večernjih novosti. Večernje novosti za 27. februar donose nam sljedeće teme. U Prištini politički obračun zbog sporazuma iz 2013. godine, potpisali zabranu, a upadali na sjever Kosova i Metohije. Pozadina opomena iz Amerike i Evropske unije, pancir koriste za ucjene. Zemlja u regionu takmiče se u naoružavanju. Srbiji se zamjera. Ove teme čitajte na stranama broj 2 i 3. Zbog manjka nastavnika, fizičarima do trećine veće plate. Povišica i matematičarima. Loto sedmica opet u Kučevu. Kod Šilje uplatio 560 dinara. Srećni dobitnik dobio 2,5 miliona evra. Vučić, u Srbiji nema zaraženih, imamo plan i program mjera protiv virusa. Ovu aktualnu temu čitajte na stranama broj 4 i 5. Kod Venezuele zapljenjena velika količina droge. Crnogorci sa 5 tona kokaina, na brodu Aresa, trojica Kotorana i Cetinjanin. Ovu temu čitajte na strani broj 14. Glas Srpske ovoga jutra donosi sljedeće teme. Bizaran dopis predsjednika Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove stigao u Banja Luku. Haška arhiva ne može u Srpsku zbog Kojićevih izjava. Ovu temu čitajte na strani broj 5. Poslanici SDS-a i PDP-a u parlamentu BiH prekršili zaključke Narodne skupštine Republike Srpske. Jedinstvo palo na prvom koraku. Ovu temu pronaći ćete na strani broj 3. Prekid radnog odnosa tokom prošle godine bio jedan od ključnih razloga javljanja građana na biro. Bez posla mjesečno ostajalo 2400 ljudi. Parlament Srpske razmotrio preglasavanje Milorada Dodika, Stopza Đukanovića i strane graničare. Ovu temu čitajte na strani broj 2. Nadležni u Republici Srpskoj i Federaciji BiH poručuju da će adekvatno odgovoriti u slučaju pojave virusa korona. Građani mogu biti mirni. Ovu temu čitajte na stranama broj 6 i 7. I nezavisne novine za ovaj 27. februar donose nam sljedeće teme. Održan sastanak predstavnika vlasti i zdravstvenih stručnjaka u Doboju. Nema panike ni ako virus korona dođe u BiH. Ovu temu čitajte na strani broj 5. Dom naroda Federacije BiH još nije kompletiran. U Federaciji Bosne i Hercegovine zaboravili na klub Srba. Novi zakon o doseljavanju stručnog kadra u Njemačkoj na snazi od 1. marta. Lakše do posla samo kvalifikovani radnici. Ovu temu čitajte na strani broj 6. Predstavnici SDS-a i PDP-a u BiH parlamentu glasali za zakon o prestanku mandata Visokog sudskog i tužilačkog savjeta. Srpsko jedinstvo trajalo 9 dana. Ovu temu pronaći ćete na stranama broj 2 i 3.
Bile su ovo samo neke od tema koje možete pronaći u večernjim novostima Glasu Srpske i nezavisnim novinama. Svakako svoj primjerak možete kupiti i na kioscima širom grada Trebinja, ali i u ostalim opštinama Istočne Hercegovine. A u nastavku našeg jutarnjeg druženja malo ćemo prošetati kroz istoriju da vidimo koji su to ljudi i događaji obilježili 27. februar. Grad Trebinje je u proteklih nekoliko godina počeo polako da se razvija. Poboljšani su turizam, poljoprivreda, sport i kultura. A šta je to na čemu će se raditi u narednom periodu, reći će nam gospođa Slađana Skočaj, zamjenik gradonačelnika grada Trebinja. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama, dobro jutro građanima radio Trebinja, gledalcima Herceg televizije. Evo, vi ste od skoro zamjenica ili zamjenik gradonačelnika. Ono što je zanimljivo jeste da žene nisu česte na takvim funkcijama. Kakve su vaše iskustva, evo, za ovaj kratak period, da kažem? Biti zamjenik gradonačelnika je jedna specifična uloga i ja bi radije govorila o kabinetu gradonačelnika, jer uz gradonačelnika naravno mora biti jedan dobar tim ljudi koji ga prate, znači to su i pravnici, ekonomisti, tehnički sekretar kao jedna važna figura koja nam pomaže da funkcionišemo i naravno zamjenik koji treba da prati gradonačelnika, da prati sve aktivnosti i naravno da asistira u ogromnim poslovima koje jesu pred gradonačelnikom i jednoj velikoj odgovornosti prema gradu i prema građanima. Koliki je to izazov za vas? S obzirom da se ja nalazim, što je očigledno, u punoj zrelosti, dobnoj i poslovnoj zrelosti, mogu neskromno reći da se snalazim u ulozi koja mi je data i trudim se da u tom servisu prema građanima, jer gradska uprava to jeste, dam puni doprinos. Građani Trebinja to i zaslužuju. Evo, rekli ste, kabinet gradonačelnika ima zaista jedan dobar tim, što se i vidi po rezultatima koji se ostvaruju u prethodnom periodu. Da se osvrnemo na ono što je svakako u fokusu, a to je turizam. Evo, grad Trebinje svake godine nekako turizam i na većem nivou, dolazi veći broj turista iz različitih zemalja, što je naravno povoljna situacija za grad na Trebišnjici. Grad Trebinje se s pravom opredijelio u svom strateškom razvoju na tri komponente, to je energetika, sasvim razumljivo, turizam i poljoprivreda. Ono što je dobra stvar u ovoj kombinaciji ove dvije druge komponente, turizma i poljoprivrede, činjenica da mi imamo dobru hranu, imamo puno autohtonih proizvoda, nismo industrijski zagađeni i sve to daje jedan potencijal da se utroši kroz turizam, kroz razvoj turizma. Grad Trebinje trenutno radi na izradi strategije turizma koja će nam dati smjernice da sve ovo što smo do sada počeli, a počeli smo puno toga, znači u posljednjih 10 godina smo napredovali sa smještajnim kapacitetima, sa ugostiteljstvom, sa orijentacijom stanovništva ka turizmu, ka obrazovanju mladih kadrova, imamo visoku školu za turizam, imamo vrlo angažovanu, jaku turističku organizaciju koja promoviše grad Trebinje. Ono što moramo raditi svi zajedno je doći do kulture turizma, znači svi moramo raditi za turizam. Ja se ponekad setim kako je to izgledalo kada je sticajem ratnih okolnosti Crnogorsko primorje došlo u situaciju, da kažem, da se iznese i da dostigne u neku ruku ono što je imala Dalmacija po vokaciji ranije. Mislim da će Trebinje u kraćem vremenskom periodu postići taj kvalitet, jer imamo stanovništvo koje nema tu gorštačku strukturu, znači mi smo mediteranski grad i ti elementi se definitivno osjete, što i turisti naravno prepoznaju. Ono što je svakako značajno, spomenuli ste energetiku, zaista bitna oblast, tu nam je u najavi summit koji je značajan, veoma značajan događaj za cijelo Trebinje. Summit je nam eminentni stručnjaci iz te oblasti, što nije zanemarivo svakako. Summit energetike 2020. Trebinje će se održati 5. i 6. marta u objektu Kulturni centar. To je sama riječ summit, znači sastanak na vrhu
konferencija koja bi trebala da da smjernice u razvoju energetike Republike Srpske, pozicioniranju našem na energetskom tržištu Balkana, koja će dati poticaj za dalji razvoj i napredak obnovljivih izvora energije, ono čemu Hercegovina teži. Znači, mi imamo vodu, imamo vjetar, imamo sunce. I to su komponente na koje mi sada dajemo posebnu pažnju. A da kažem da blago zanemarujemo ili pokušavamo da uvedemo u jedan primjeren sistem rad termoelektrana i drugih zagađivača. Evo, ono što je bitno spomenuti jeste, evo, kada smo već onako tu povezali energetiku i turizam, jeste i taj kongresni turizam, je li tako? Koji nam nekako ovakvi događaji donose u grad na Trebišnje. Apsolutno, jedna od naših ideja je svakako, a započeli smo je sa investicionom konferencijom koja je održana u Trebinju, je da grad Trebinje dovedemo u, kažem, u jedan potencijal za kongresni turizam. To bi nama dalo veliki značaj u ovom, da kažem, van sezonskom dijelu. Mada sezona turistička u Trebinju počne negdje u aprilu mjesecu, završava, da kažem, u oktobru mjesecu, a od oktobra do aprila je period kada bi Trebinje moglo dati značaj potencijal za kongresni turizam. Mi sad imamo određene kapacitete, međutim moramo razmišljati i o daljoj izgradnji infrastrukture za kongresni turizam, prije svega jedne velike hale koja će moći primiti veliki broj ljudi. Mi evo za ovaj summit sada imamo, da kažem, mali problem, prijavio se veliki broj značajnih institucija, instituta, velik broj naučnika dolazi. Nije to samo razgovor o energiji, tu su i naučni radovi, to su smjernice koje će se svakako primjenjivati u narednom periodu. I imamo problem smještajnog kapaciteta, znači hale u kulturnom centru mogu optimalno primiti oko 350 ljudi. Mi sada imamo potvrđen broj od 370 učesnika i moramo polako da taj broj zaokružimo bez obzira na veliki interes koji postoji. A što se tiče smještajnih kapaciteta, naši gosti su smješteni, da kažem, rezervisani su svi hoteli u uskom jezgru grada, rezervisan je hotel Panorama u gradu Sunca, rezervisan je hotel Mosko za večeru. Dakle, moramo se tako razuđeno potruditi, da kažem, da ugostimo naše goste i ne sumnjam da ćemo to uraditi dobro. Da li već ima nekakvih razgovora o izgradnji te kongresne infrastrukture, konkretno sala kongresna u gradu kod nas? U strategiji razvoja grada Trebinja, znači, infrastruktura uvijek zauzima važno mjesto. Sad smo se fokusirali na saobraćajnice, na rješavanje, znači, tih osnovnih elemenata, puta. Evo sada konkretno prema Ljubinju, zapadna obilaznica, istočna obilaznica. Dakle, radili smo na putevima. Ono što će biti sljedeće će sigurno biti razmišljanje o jednom kongresnom centru u gradu Trebinju. I sada u posljednje vrijeme nekako sve je više ljudi, evo i na području grada Trebinja imamo zaista plodno zemljište, sve više ljudi koji se odlučuju nekako za bavljanje poljoprivredom. Ali zaista i grad Trebinje im izlazi prilično u susret i preko agrarnog fonda i preko različitih podsticaja. Naša fondacija, Agrarni fond, je specifična, da kažem, fondacija koju nemaju drugi gradovi. Mi u Trebinju imamo male parcele, ali na tim parcelama zaista radi se o plodnom zemljištu, može, da kažem, sve da se proizvede. Njegujemo naravno proizvode koji su autohtoni, koji su specifični. Znači, vinogradi su nam važni, voće nam je važno, ali su tako i povrće nam je važno i pokušavamo da ljude koji se odluče, da kažem, da se više posvete poljoprivredi, podržimo na sve načine, dakle, i savjetodavno i u nekim davanjima i sjemena i podršci dalje o infrastrukturnoj, evo da najavim jedan veliki projekat za koji se nadam da će biti realizovan, to je izgradnja hladnjača velikih kapaciteta, zatim nekih prerađivačkih kapaciteta, da zaokružimo tu cjelinu, da to ne budu samo sirovi proizvodi, jer plasman treba da bude osiguran. Sad za sad imamo,
da kažem, jedan elitni plasman kroz Hercegovačku kuću. Tamo njegujemo, znači, ono što predstavlja i promoviše grad Trebinje, znači naša vina, naš med, naše sireve, naše zdravo povrće, imamo i čak i kozmetičke preparate na biljnoj bazi. Dakle, sve ono što ljudi u tom domenu stvore, sve ono što je kvalitetno, sve na kraju ono što je kreativno, može naći mjesto u našoj Hercegovačkoj kući, kako u Trebinju, tako u Banja Luci. A s obzirom na zaista veliki uspjeh te komponente, evo, planiramo i da idemo van granica, prije svega gledamo naravno ka Beograd. Vidjeli smo, evo, jučer nam je bio u posjeti ambasador Ruske federacije u BiH, gospodin Ivancov. On je zaista posebno istakao kvalitet trebinjskih vina i potražnju na i izvoz na rusko tržište. Tačno je da je gospodin Ivancov oduševljen ljepotom grada Trebinja, našim vinima, našom hranom. I jako je zainteresovan da napravimo, da kažem, i tu tržišnu komponentu, da otvorimo Trebinje prema ruskom tržištu. Ono što još uvijek Trebinje, da kažem, ne može da postigne, to su količine koje traži Ruska federacija. Ali evo, radimo na razvoju, nadam se da ćemo se pojaviti ali na tom tržištu. Ali svakako je bitno da jedna tako velika država pokaže interesovanje za vina iz Hercegovine. To nam je zaista onako kompliment, da kažem. Jeste, a i vina su se neki naši proizvođača pojavila na ruskom tržištu i imaju baš dobar prolaz. Grad Trebinje je zaista onako veliki dio oblasti odlučio da podrži i da finansira možda i više nego što je to bilo prethodnih godina, a svakako dvije značajne oblasti jesu kultura i sport. Ove godine više izdvajanja će biti za ove dvije oblasti, ali tako? Za Trebinje kažemo da je grad kulture i sasvim je razložno da u cijeloj godini imamo dešavanja za koje treba i naravno izdvojiti određena sredstva i da kažem uz svu ekonomičnost koju pokušavamo da ostvarimo kada je u pitanju budžet, nekako budžet moramo otvoriti za kulturu. Što se tiče sporta, mi imamo sreću da kažem da Hercegovci se puno bave sportom, da mi sport promovišemo, imamo i ovu besplatnu školu za naše male sugrađane, školu sporta. Imamo puno sportskih klubova i nastojimo da sve sportske klubove na određen način podržimo. Tačno je da grad Trebinje pokušava da, kažem, napravi jednu skalu i da onim uspješnim sportskim klubovima, da kažem, da veću podršku, ali vjerujte da ne postoji ni jedno sportsko udruženje koje nije podržao grad Trebinje, podržavat će naravno i u narednom periodu. Osim što podržavamo sport i kulturu, nastojimo da podržimo i obrazovne ustanove. U stvari, mogu reći da za sve kategorije stanovništva, znači od malih beba, pa preko mladih bračnih parova, pa preko starih omladinaca koje se odluče za sklapanje braka, za one ljude koji hoće da se samo zaposle, znači da ostvare određene prihode, da rade, da za preduzetnike, za privredna društva, pa do starih kategorija stanovništva, kroz dnevni centar za stare. I mislim da nemamo kategoriju stanovništva o kome grad Trebinje ne brine. Odlično, zaista divan primjer, evo, za sve ostale i opštine i gradove u cijeloj Republici Srpskoj. Evo, da nam kažete, vidjeli smo, dakle, kultura, sport, turizam, poljoprivreda, energetika svakako kao veoma bitna grana. To je sve ono što grad Trebinje podržava i što je onako na prilično visokom nivou. Što je to možda za naredni period, što je prioritet i na čemu bi trebalo poraditi? Mi smo odlučili da sve pratimo. Težak je zadatak. Ne možemo tvrditi da ćemo biti uspješni i da optimalno, znači, postignemo na svim poljima, nekako ne možemo ničeg da se odreknemo. Dakle, evo, sad se, kažem, ponovo radi taj krov na zatvorenom bazenu. Znači, imali smo tu havariju koja nije bila, znači, nije ljudski faktor u pitanju. Grad je čist. Dakle, vodimo računa da sada nam stižu i ti kontejneri
koji će povećati nivo čistoće grada. Vodosnabdijevanje nam je, da kažem, uredno. Imamo zaista javne institucije koje brinu, dakle, od infrastrukture, pa ja kažem od infrastrukture do kulture, i tu da pobrojimo sve javne institucije. Vjerujte da sve naše javne institucije u domenu svog, svoje djelatnosti rade kako treba. Znači, imamo naravno problema, jer ne zavisi sve ni od rukovodstva javne ustanova, ni od rukovodstva grada Trebinja. Dakle, a opet moram reći da imamo veliku podršku i od Republike, sa republičkog nivoa, i mislim da je za razvoj jednog grada, jedne sredine, jako važno da bude, da kažem, sublimacija sa većim nivoima, jer ako nemate podršku institucija republički, teško možete razvijati jednu sredinu. Evo, sa ove distance možda da malo pogledamo u budućnost. Gdje vidite Trebinje za nekih možda 5 godina? Trebinje za 5 godina? Najljepši mali grad na Balkanu. Turističko mjesto. Centar regije, što jeste i sada. Centar kongresnog turizma. Centar visoko pozicioniran na Bookingu. Lijepo mjesto za život naših građana, prije svega. Lijepo mjesto za život. Ne znam, ja zaista ovaj grad doživljavam vrlo lično. Moram to reći. Iako nisam rođena pod Leotarom, sa prvom Humkom, sa prvom Kolijevkom, radeći dugo u prosvjeti, baveći se javnim poslom, humanitarnim radom, i sada evo u ovom servisu građana, definitivno mislim da je Trebinje i bolje i drugačije i naprednije od drugih sredina. Hvala mnogo što ste bili naš gost ovoga jutra i što ste izdvojili dio svog vremena za Herceg televiziju, naš jutarnji program. Hvala Herceg televiziji. Mi, dragi gledalci, nastavljamo sa našim sadržajima za ovo jutro. Ostanite uz jutarnji program Herceg televizije. Pridruži nam se prvi summit energetike Trebinje SET 2020. Energetska budućnost Zapadnog Balkana. Više od 500 učesnika iz 10 zemalja regiona. Aktualne teme i paneli. O novim projektima diskutuju moderatori i gosti. B2B, poslovni susreti. Snažna energetska poruka i zaključci. Preko 100 sklopljenih poslova. Ne propusti. Prijavi se i budi dio prvog summit energetike Trebinje SET 2020. Izdaje se poslovni prostor u trebinjskom naselju Dražindo u blizini atraktivne lokacije Grada Sunca. Pogodan za sve djelatnosti. Prostor raspolaže sa 600 metara kvadratnih, velika sala, kancelarijski prostor, kuhinja, muški i ženski WC. Sve informacije na broj telefona 066 449 256. Digitalizuj se besplatno i uživaj u više od 190 TV kanala. Preuzmi svoj digitalni receiver ili modul i gledaj vrhunske filmske, sportske i zabavne sadržaje. Za više informacija pozovi 070 310 310. Vaš Elta Kabel. Domaća kuhinja hostela Red Door nudi nešto novo. Veliki izbor jela po narudžbi, jela po sopstvenom izboru, posna trpeza, salate, razna peciva i dezerti. Za sve informacije i narudžbe možete nam se obratiti na Facebook i Instagram profilu Domaćice Domaćice i na broj telefona 065
355-689. Ukusi sa kojima će i vaša svekrva biti oduševljena. Tu smo da olakšamo vaš posao, brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X, X Express brza pošta. U susret novoj poljoprivrednoj sezoni izdvajamo provjereni sertifikovan sjemenski materijal krompira i luka. Sve vrste đubriva specijalno prilagođena zemljištima Hercegovine. Provjeren sadni materijal. Distributeri smo hemijskih sredstava vodećih kuća, sastavljamo programe zaštite i ishrane biljaka u cilju što boljih i kvalitetnih prinosa. Posjetite nas u poljoprivrednoj apoteci Agroplod u Mokrim Dolovima ili pozovite na broj 065 390 190. Restoran Ognjište je ekskluzivan restoran sa internacionalnom kuhinjom i vrhunskom uslugom. Nalazimo se na jedinstvenoj lokaciji u Trebinju, na samoj raskrsnici prema Dubrovniku i Herceg Novom. Nek bude domaćinski. Restoran Ognjište. Zagađeni zrak i način na koji se grijemo direktno su povezani. Grijanje na ugalj ili lož ulje šteti i nama i našem okolišu. Partner vas poziva da napravite preokret. Uvođenjem jeftinijeg i ekološki prihvatljivijeg grijanja ostvarujete uštede, ali i donaciju Evropske unije. Donesite pametnu odluku već danas. Pozovite nas i zatražite uslugu kakvu zaslužujete. Partner Mikrokreditna fondacija. Jer nama ste važni. Ambasador Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov otvorio je sinoć u Trebinjskom kulturnom centru dokumentarnu izložbu Put do pobjede, istorijski izvori svjedoče, koju ova ambasada i grad Trebinje priređuju povodom 75 godina od pobjede nad fašizmom. Tema izložbe je oslobađanje zemalja jugoistočne Europe od nacističke okupacije, a uz prateće tekstove i mape sa prikazima vojnih operacija, posjetioci mogu da vide jedinstvene arhivske fotografije i plakate iz tog vremena koji se čuvaju u fundusu Državnog centralnog muzeja moderne istorije Rusije i Centralnog arhiva Ministarstva odbrane. Ambasador Ivancov je rekao da je Ruska federacija mnogo zahvalna narodima bivše Jugoslavije za njihovo učešće u borbi protiv fašizma i njegovanje uspomena na sve koji su u toj borbi položili živote. Rusija, dodao je ambasador, visoko cijeni antifašističku tradiciju koja postoji u Republici Srpskoj. Bili smo tada zajedno kada smo oslobađali Beograd, Banja Luku, a zajedno smo i danas kada gradimo novi život u Evropi. Te bratske veze ostvarene tih godina pomažu nam sada da nastavimo, da se družimo i budemo dobri prijatelji, poručio je ambasador Ivancov. U okviru istog programa sinoć je u bioskopu Kulturnog centra počela i dvodnevna revija ruskog filma projekcijom epsko-biografskog ostvarenja Bitka za Sevastopolj. Sinoć su prikazana dva filma, a revija završava danas ostvarenjem o svjetski poznatom hokejaškom timu Legenda broj 17, čija je projekcija od 16 časova. Ulaz na ovu projekciju je također besplatan. A u Trebinju će 5. i 6. marta biti održan samit energetike. O aktuelnim temama iz ove oblasti raspravljaće eminentni stručnjaci kao i predstavnici naučnih i drugih institucija. Samit je svakako i prilika za prezentovanje svih potencijala grada Trebinja. Trebinje će 5. i 6. marta biti centar regiona zahvaljujući samitu energetike koji po prvi put organizuje Elektroprivreda Republike Srpske. Očekuje se oko 350 učesnika i 90 panelista. Neke od tema o kojima će se diskutovati su energetska efikasnost, berze električne energije u regionu i potencijali u Srpskoj, digitalna transformacija elektroprivrede Republike Srpske i procesa u njoj sa posebnim akcentom na obnovljive izvore energije. Mišljenja smo da ovakav jedan summit treba da pošalje snažnu poruku da potencijali koji su već izgrađeni na ovim prostorima, mislim u regionu, ne samo u Republici Srpskoj, treba da budu dodatno zajednički iskorišteni za dobrobit i građana,
ali i elektroprivreda i samim tim da ostvaraju dodatne profite, što to sada nije slučaj, jer naši potencijali su usko iskorišteni i možemo da ih iskoristimo na mnogo kvalitetniji način, a to se zove, ajde da kažemo, upravljanje i eksploatacija svih izgrađenih objekata minimalno na prostoru bivše Jugoslavije i šire, kako bi naravno bili benefiti veći. Energetika može postati jedan od top sektora Republike Srpske. Među strateškim akcionim planovima razvoja ovog sektora svakako je i organizacija jednog ovakvog samita, na kome se očekuje i učešće predstavnika energetske zajednice. Razvoj energetskog sektora čitavog Zapadnog Balkana zahtjeva i integrisanost ovog regiona. Raduje me činjenica da na temelju svih jasnih politika energetskog sektora i razvoja u Republici Srpskoj iz aspekta investicija koje su planirane u narednom periodu, one nisu male. One su preko milijardu evra za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora, govori o tome da postoji kapacitet i spremnost da se i na temelju iskustava u zemljama regiona ova pitanja strateški definišu kroz organizaciju ovakvih veoma važnih samita. Ono što hoću potpuno otvoreno kažem, da postoji otvorena pitanja kad je u pitanju treći energetski paket. Iz tog aspekta modeliranje koje ću zagovarati definitivno jeste da se u potpunosti integrišu i artikulišu interesi svih važnih činioca u Bosni i Hercegovini, kako bismo definitivno ispoštovali direktive Evropske unije, odnosno Evropske zajednice u tom domenu, i da ne bi bilo ograničavajućih elemenata za razvoj energetskog potencijala. Opredijeljeni smo da razvijamo energetske potencijale. Ovaj summit svakako je prilika i za prezentovanje svih potencijala i mogućnosti koje pruža grad Trebinje. Ovo je jedna prilika da na jednom mjestu politika, privreda i znači uopšte potencijali i nauka prezentuju šta je to što je neophodno da bi trebalo da uradimo u narednom periodu da bi to bilo još više iskorišteno. Također, što je značajno za Trebinje, i kongresni turizam. Preko 350 ljudi dolazi iz regiona. Imali ste priliku i 2019. godine da vidite da Trebinje ima potencijale da u jednom momentu primi preko 1000 ljudi na jednom mjestu. Podršku održavanju samita pružili su Vlada Republike Srpske i Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH. 9:11, vrijeme je i za vijesti u jutarnjem programu. SDS i PDP pogazili su zaključke Narodne skupštine Republike Srpske i podržali SDA glasanjem u parlamentu Bosne i Hercegovine da se po hitnom postupku u proceduru uputi prijedlog zakona o prestanku mandata Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine u sadašnjem sastavu, rekao je srni portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Kovačević je istakao da su SDS i PDP pogazili zaključke Narodne skupštine, koja je ubjedljivom većinom srpskih poslanika odlučila da predstavnici Srpske u zajedničkim institucijama ne glasaju. Odanost Narodnoj skupštini, narodu kome pripadaju, Republici, gdje su dobili glasove, trajala je tačno 9 dana. Potpuno je jasno da ne bi trajala ni dan da je sjednica predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine zakazana ranije, istakao je on. Portparol SNSD-a je dodao da su hitnost pomenutog zakonskog rješenja iz Republike Srpske podržali SDS, PDP i Adil Osmanović iz SDA, te da to najbolje opisuje sjednicu predstavničkog doma i prirodu političkih odnosa u Bosni i Hercegovini. Prijedlog zakona o prestanku mandata članovima Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, koji se razmatra u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, problematičan je sa najmanje dva aspekta, rekao je Milan Tegeltija, predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta. U pogledu podnosioca inicijative u liku poslanika Dragana Mektića, što u svakom slučaju predstavlja očigledni i drski ucjenjivački politički pritisak od strane poslanika, protiv kojeg je prije nekoliko dana potvrđena optužnica za korupciju i kojeg očekuje je suđenje. To je eklatantan i flagrantan primjer političkog pritiska kako se poslanik protiv kojeg je potvrđena optužnica za korupciju želi obračunati sa pravosuđem i tako poslati poruku tužiocima i sudijama koji postupaju u njegovom predmetu svojoj nedodirljivosti i mogućim posljedicama, rekao je Tegeltija. Broj migranata koji stižu u Unsko-sanski kanton naglo je povećan posljednjih dana, saopšteno iz MUP-a ovog kantona. Jedan broj migranata na području ovog kantona stiže vozovima, a neki autobusima. Nekolicina migranata smjestila se u napuštene objekte bez pomoći nadzora. Portparol MUP-a Unsko-sanskog kantona Aleš Iljedić ranije izjavio da je trenutno situacija zadovoljavajuća i pod kontrolom MUP-a, te da ukupan broj migranata na području ovog kantona iznosi od 4,5 do 5 hiljada. Prema njegovim riječima,
rečima između 3.500 i 3.700 migranata nalazi se u centrima, a ostali su u tranzitu, napuštenim objektima ili privatnom smještaju. U Republici Srpskoj je pod zdravstvenim nadzorom trenutno 7 osoba koje su doputovale sa područja zahvaćenih virusom korona, a nemaju simptome bolesti, saopšteno je iz Instituta za javno zdravstvo Srpske. U Republici Srpskoj do sada nije bilo prijavljenih oboljelih od virusa korona, navodi se u saopštenju. Od 31. decembra do danas u svijetu je prijavljeno ukupno 81.027 laboratorijski potvrđenih slučajeva oboljelih od virusa korona, uključujući 2.763 smrtna slučaja. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske provešće ciklus PISA testiranja u 2021. godini zajedno sa ostalim obrazovnim sistemima u Bosni i Hercegovini, ali će zahtijevati da vaspitno-obrazovni sistem Srpske bude vidljiv na listi međunarodnih testiranja i u izvještaju o rezultatima, izjavila je resorni ministar Natalija Trivić. Sumarno prikazani rezultati za Bosnu i Hercegovinu nam ne mogu poslužiti kao ocjena uspješnosti, niti osnov za kreiranje razvoja, jer Republika Srpska ima svoj vaspitno-obrazovni sistem i nastavne planove i programe. Stoga Ministarstvo prosvjete i kulture zajedno sa Republičkim pedagoškim zavodom planira učešće Srpske kao nezavisnog obrazovnog sistema u PISA testiranju 2024. godine, rekla je Trivićeva na sastanku sa direktorom Odjeljenja za odnose sa javnošću ambasade SAD u Bosni i Hercegovini Alison Algio. A i ovoga 27. februarskog jutra donosimo vam pregled cijena po kojima možete pazariti voće i povrće na zelenim pijacama u Trebinju, na Palama i u Bijeljini. Maestro taksi traži vozače. Maestro taksi Herceg Novi potražuje više vozača za rad u periodu od 1.5. do 1.11.2020. godine sa mogućnošću stalnog zaposlenja. Minimalna zagarantovana zarada je 3.500 eura za period od 1.5. do 1.11.2020. godine. Slobodno nas kontaktirajte. 00382-68-023-019 ili putem e-maila maestrotaksi.hn@gmail.com. Vrhunska ponuda,
Izaberi jedan od paketa i dobijaš uređaj već od 1 km. Za više informacija pozovi 070 310 310. Vaš Elta Kabel. Priča iz srca starog grada. Portobello. Obradujte svoje najmlađe, uljepšajte im rođendan sa Mickey Mouse-om ili nekim drugim omiljenim crtanim likom. Dječji svijet maskota će vam pomoći u tome. Dolazimo na sve vaše proslave, dolazimo u sve gradove, samo nas pozovite. Kontakt telefon 065 803 384 ili 066 434 634. Mi Light, ekološka muštikla sa stalnim filterom zaustavlja unos do 90% katrana u pluća, ne mijenjajući ukus cigarete. Zaštitite svoje zdravlje. Muštikla trenutno na promotivnoj cijeni 20 konvertibilnih maraka sa poštarinom. Kontakt telefon 065 541 700. Ko pravi najbolji domaći hljeb? Pekara Peron. Svježa i ukusna peciva bez aditiva, domaći kukuruz, čista raž. Jer tradicija i iskustvo su na našoj strani. Pozovite nas i upotpunite svoje trpeze 059-224-412. Poslastičarnica Torta i Po, Stari grad broj 4 Trebinje. Pored svakodnevne ponude nudimo kolače i torte po narudžbi, sinonim za slatko Torta i Po. Najnovija tehnologija posljednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje. Proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno, Dineco. Sve informacije na broj telefona 059 261 060. Domaće torte i kolači starog dobrog ukusa Peron Trebinje. Pozovite na broj 059 224 412. Izaberite tortu za svaku priliku. Nalazimo se na adresi Republike Srpske u Trebinju. Vršimo i dostavu na kućnu adresu. Vaš Peron. Pridruži nam se prvi samit energetike Trebinje SET 2020. Energetska budućnost Zapadnog Balkana. Više od 500 učesnika iz 10 zemalja regiona. Ne propusti, prijavi se i budi dio prvog samita energetike Trebinje SET 2020.
Ovo kišovito i hladno vrijeme zaista je odlično da se ušuškate u svojim domovima i uzmete neku zanimljivu knjigu za čitanje. A i ovoga jutra mi vam donosimo nekoliko prijedloga koje možete pozajmiti u Narodnoj biblioteci u Trebinje. Časova i 30 minuta, mi smo došli do kraja našeg zajedničkog druženja u jutarnjem programu Dobro jutro Hercegovino. Naravno, vi nam pišite na našu adresu jutro@hercegrtv.com, a mi se s vama družimo i sutra od 8 časova i 30 minuta. Ostanite uz Herceg televiziju. Do gledanja.